Policijska uprava Kragujevac još jednom iskazala svoje hrišćanske vrline na delu, procenjujući da je monaštvo eparhije Šumadijske u vreme kada manastire ne posećuju vernici najteže, inicirali su akciju kako bi im ulepšali vaskršnje praznike. Akcija je naišla na veliki odziv jer su se javljali pojedinci i preduzeća da pomognu monaštvo eparhije Šumadijske. Humanitarna pomoć prikupljena je za 23 manastira u kojima žive i 78 monaha i monahinja eparhije Šumadijske. Episkop Šumadijski gospodin Jovan izjavio je da je mnaštvo sa velikom radošću prima ovu pomoć od ljudi koji su imali osjećaj da pomognu drugima. Za mene je velika radost što su svi ti ljudi imali taj osjećaj da za ovaj veliki praznik, najradosniji, najveći praznik Vaskrsenja Hristovoga, što su mislili i onima kojima je pomoć potrebita. Mnogo to znači i hvala im posebno što su se odlučili da to bude, ti darovi da budu za naše manastire, za žitelje naših manastira, jer žitelji naših manastira, monaštvo naše, ono nije samo u manastiru da se mole za sebe. Njihova je dužnost koliko god da se mole za sebe, isto još toliko, ako ne i više, da se mole za ceo svet. U momentu kada se ceo svet bori sa koronavirusom, ova humanitarna misija ima veliki značaj za monahe eparhije Šumadijske. Pošto svi znamo da zbog ove pandemije koja je zadesila ne samo Srbiju i čitav svet, vernici su uskraćeni da prisustvuju liturgijama i zbog policijskog časa, a isto tako i znamo da se crkve i manastiri finansiraju većinom finansiraju od vernika koji prisustvuju na liturgijama. Mi smo odlučili da doniramo određene pakete za osnovne potrebe manastira da bi mogli da proslave najradosniji praznik Uskrs. Zahvalio bi se porodici firma Popović, Crvenom krstu Kragujevac, policijskoj upravi Kragujevac. Kompanija Bekament donirala je 4 miliona dinara Ministarstvu finansija Republike Srbije, a u korist Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Donacija ima za cilj obezbeđivanje medicinske opreme i materijala koji su neophodni u osiguranju odgovarajuće opremljenosti zdravstvenog sistema u Srbiji. Pored prioritetne pomoći medicinskom osoblju, podrška Bekament fondacije pružena je i policijskoj upravi u Kragujevcu kroz donaciju zaštitnih vizira, maski i rukavica. Danas je ova društveno odgovorna firma sa ostalim humanitarcima na čelu sa policijskom upravom Kragujevac pred najradosniji pravoslavni praznik obradovala monahe Šumadijske eparhije. Od početka uvođenja vanrednog stanja građane Srbije za praznik očekuje policijski čas u trajanju od 84 sata. Krizni štab i vlada Srbije su, sagledavši epidemiološku situaciju u zemlji, odlučili da je za građane sigurnije da ostanu kod svojih kuća kako bi se sprečilo dalje širenje koronavirusa. Nakon ove odluke, Kragujevčani su počeli sa pripremama i kupovinom namirnica za predstojeći praznik. Najstariji građani će imati priliku da odu u prodavnice u petak ujutru od 4 do 7 sati, dok će svi ostali u toku dana moći da kupe šta im je potrebno za predstojeći vikend. Većina prodavnica izašla je u susret kupcima i produžila radno vreme do 16 časova. Uz podršku štaba za vanredne uprave za vanredne situacije, uz podršku policijske uprave, komunalne inspekcije, znači bit će organizovana kupovina kao i bez ikakvih problema, kao i prethodnih nekoliko puta. Moram da kažem da će se volonteri Crvenog krsta u vreme od 4 do 7 pružati podršku najstarijim sugrađanima i kada se radi o bankomatima, odnosno dezinfekciji tastatura na bankomatima, takođe u vremenu od 4 do 7. Svi oni kojima je potreban pregled lekara za vreme policijskog časa ili neki od lekova moći će da odu u neku od dežurnih ambulanti i apoteka koje će raditi i za praznik. Apoteka Kragujevac, apotekarska ustanova, dežurati u objektima 1. maj, 29. novembar, apoteka Avala, apoteka Đurđevdan, apoteka Stanovo, apoteka Bresnica, apoteka Aerodrom i apoteka Bubanj, koja je inače dežura 24 sata.
Pored ovih apoteka, naša apotekarska ustanova će dežurati u Batočini, Lapovu i Kniću od 4 do 7 ujutro. Što se tiče rada Doma zdravlja, zdravstvena stanica broj 4, dečji dispanzer, školski dispanzer. U vreme praznika od 7 do 18 časova, COVID ambulanta od 7 do 22. Za sve one kojima je medicinska pomoć potrebna, kao i do sada, neće biti restrikcija. Uz potvrdu lekara ili uput, moći će da odu do ambulante ili po neophodan lek u neku od dežurnih apoteka. Ustanova apoteka Kragujevac ima sve lekove u dovoljnim količinama koji su nabavljeni još početkom godine. Tu su analgetici, antipiretici i antibiotici, tako da Kragujevčani nemaju razloga za brigu. U borbi protiv koronavirusa jedna od najvažnijih preventivnih mera jeste održavanje zdravstvene higijene. Zbog toga su posebno tražene zaštitne maske, rukavice i dezinfekciona sredstva, kojih u 27 državnih apoteka u Kragujevcu ima dovoljno. Pitali ste me za kardiovaskularnu terapiju. Nemamo deficitarnih lekova. Može da se desi da neki lek u nekoj dozi nije dostupan u nekoj našoj apoteci. Ali pošto smo najveći sistem u regionu, imamo 27 apoteka i 28 treba da se otvori. Mi imamo, umreženi smo, imamo informaciju koju možemo da damo pacijentu da neki lek, ako nema u toj apoteci, u kojoj našoj mogu da ga dobiju. Zaista svih lekova ima sasvim dovoljno. Ako ne postoji baš te fabrike, imamo direktne paralele koje ponudimo pacijentima, oni znaju da to mogu da uzmu. Tako da zaista nismo primetili, nemamo ni iz jedne naše apoteke informaciju da su građani tražili neke lekove, a da njih nema. Znači sasvim smo dobro snabdeveni. Kako bi, kažu, izašli starijim građanima u susret, apoteka Kragujevac sutra od 4 do 7 časova otvorit će vrata nekoliko apoteka u gradu. Sutra na Veliki petak između 4 i 7 naši sugrađani stariji od 65 godina mogu da kupuju u prodavnicama i apotekama, tako da bi izašli našim sugrađanima u susret. Mi smo ovaj put veliki broj apoteka uključili da rade u tom periodu, tako da u centru grada rade apoteke 1. maj i 29. novembar, u naselju Aerodrom, kao velikom naselju, naše dve apoteke Avala i Aerodrom, u naselju Stanovo apoteka Stanovo, u naselju Bresnica apoteka Bresnica i u naselju Erdoglija apoteka Đurđevdan. Pošto je naša apoteka Kragujevac regionalna apoteka, u istom periodu rade i apoteke u Lapovu, Batočini i u Kniću, znači od 4 do 7 ujutru na Veliki petak. Iz apoteke Kragujevac poručuje da nema nestašica lekova, ali da ne postoji lek koji ne može da bude zamenjen drugim. Pacijentima poručuje da nemaju razloga za brigu, već ukoliko traženih lekova nema u apoteci, farmaceuti mogu uz konsultaciju sa lekarom da odobre zamenu. U saradnji sa lokalnom samoupravom, Gradska organizacija Crvenog krsta uz pomoć velikog broja volontera svakodnevno distribuira pakete sa osnovnim životnim namirnicama najugroženijim građanima. Narodna kuhinja Crvenog krsta i dalje izdaje tople obroke uz obavezno poštovanje propisanih mera zaštite od prenošenja koronavirusa. Stariji od 65 godina obroke dobijaju na kućnu adresu ili od drugih korisnika koji žive u blizini. Pred početak najdužeg policijskog časa od uvođenja vanrednog stanja, svi oni koji su pozvali broj telefona Crvenog krsta do 11 sati dobili su tražene namirnice i lekove u periodu od 13 do 15 časova. Za sve oni koji su pozvali nakon 11 časova, volonteri će i naši zaposleni to realizovati sutra u periodu između 9 i 11. Što se tiče dežurstava volontera u periodu od 4 do 7 ujutru, kada naši stariji sugrađani pazare, volonteri će ne samo dežurati pored samousluga, zapravo pored prodavnica, bit će i pored bankomata, s obzirom da postoji mogućnost da stariji sugrađani izađu i podignu novac, bit će im podrška u tom trenutku, imaće dezinfekciona sredstva sa sobom, bit će vidno obeleženi, podsjećaće sugrađane da budu na bezbednoj distanci i svi oni koji budu koristili bankomat posle toga mogu da dezinfikuju svoje ruke. Kako bi najugroženiji građani koji koriste usluge Narodne kuhinje imali sve što im je neophodno za vreme praznika, Crveni krst Kragujevac je obezbedio suve namirnice.
Članovi Crvenog krsta apeluju na sugrađane da pokažu svoju humanost i odazovu se akciji dobrovoljnog davanja krvi koja je organizovana u hotelu Zelengora. Od utorka krećemo redovno, kuvaju se obroci i dele se našim sugrađanima, pakujemo pakete i sve ono što ostale. Naravno, tu su i akcije dobrovoljnog davanja krvi. Svi sugrađani koji su zdravi i mogu da doprinesu da nekome spasu život, mogu da dođu u Zelengoru u periodu od 8 do 13 časova. Sve dok traje vanredno stanje u Republici Srbiji, svi oni kojima je pomoć potrebna, a stariji su od 65 godina, mogu se obratiti na broj telefona 0800 112 113.